Ekonomski pritisak na Rusiju nije uspeo i Amerika sada prelazi na primenu oružja za masovno uništenje i ako se to desi, žrtve neće moći da se prebroje, rekla je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Očigledno je da se prvobitni plan SAD sastojao u ekonomskom pritisku na Rusiju sa ciljem da je primoraju da revidira svoje legitimne interese u oblasti osiguranja bezbednosti. Nisu uspeli. Sada SAD prelazi na primjenu oružja za masovno uništenje, to jest na igre preko crvene linije. Ako se to dogodi, žrtve neće moći da se prebroje i svaka od njih je na savesti američke strategije u kabinetima Bele kuće, State Departmenta i Pentagona i na savesti, ako je uopšte od nje nešto ostalo, njihovih kijevskih marioneta, zapisala je Zaharova na svom Telegram kanalu. Kako je navela, Amerikanci i njihovi partneri u Evropi ignorišu činjenicu da Rusija već oko 5 godina nema hemijsko naoružanje od 27. septembra 2017. što je verifikovala i Organizacija za zabranu hemijskog oružja. Taj nedostatak u američkim planovima Ukrajinci uz pomoć stručnjaka NATO nameravaju da nivelišu prilično drsko, kao što loši istražitelji nevinima podmeću oružje sa otiscima, tako i Vašington i Kijev nameravaju da podmetnu to oružje ruskim snagama u Ukrajini, navela je ona. Jedan takav pokušaj se već dogodio kada je na položaje ruskih snaga iz ukrajinskog drona bačen kontejner sa ampulama. Plan je bio da kada se one razbiju dođe do hemijske reakcije koja će izazvati eksploziju i požar uz emisiju otrovnih supstanci koje nisu deo konvencionalnih listi. Postoje podaci, navela je ona, da je Ukrajina kupila još 50 dronova koji omogućavaju da se u vazduhu rasprše hemijsko ili biološko oružje. Podsjetimo, načelnik snaga Ruske vojske za radijaciju, hemijsku i biološku zaštitu Igor Kirilov izjavio je nedavno da je jedan od scenarija koje Zapad planira Ukrajini kako bi optužio Rusiju primjena hemijskog oružja za masovno uništenje u gradovima Slavjanski i Kramatorsk.